Gledat ćete u emisiji Dozvolite. Novosti iz vojske. Istorijat međunarodnih vojnih igara. Vojska Srbije dobila je nove rezervne potporučnike. Ukazom predsednika Republike i posle šestomesečnog stručnog usavršavanja u čin rezervnog potporučnika unapređen je 51 pripadnik roda pešadije i inženjerije, sanitetske i službe telekomunikacija. Svečanoj promociji u kasarni general Jovan Mišković prisustvovali su ministar odbrane Nebojša Stefanović, zamenik načelnika generalštaba general potpukovnik Petar Cvetković i čelnici sistema vojnog obrazovanja. Vojska Srbije dobila je i nove podoficire. U čin vodnika unapređeno je 93 polaznika 17. klase osnovnog kursa za podoficire, a svečanost prijema u profesionalnu vojnu službu održana je u kasarni Banjica 2 u Beogradu. Svečanosti su prisustvovali ministar odbrane Nebojša Stefanović, načelnik generalštaba general Milan Vojsilović i članovi njihovih kolegijuma. Danas, time što ste proizvedeni u najmlađe podoficirske činove, dobijate komandu nad ljudima. I to jeste ogromno breme odgovornosti, to jeste težina i opterećenje čina od vodnika do generala, naravno u različitim stepenima i različitim težinama, ali jeste nešto što vas čini važnim u sistemu Vojske Srbije i jeste nešto zbog čega ste posebni. Najbolji u 17. klasi osnovnog kursa za podoficire je vodnik Filip Đurašković. Ovde danas ne bismo bili da nije požutovanja naših iskusnih instruktora iz Centra za obuku i savršavanje podoficira Milunka Savić i drugih centara za obuku koji su svoja znanja, veštine i iskustvo nesebično i uporno utkali u sve nas. Veliko hvala našim instruktorima. Veliko hvala i našim komandirima, glavnim podoficirima i komandantima koji su nam pružili priliku i podršku u svom izboru podoficira Vojske Srbije i mogućnost da služimo narodu i našoj Srbiji. Zahvalni smo i našim porodicama koji su naš najveći oslonac i stalna podrška i sa radošću sa njima delimo ovaj uspeh. Na konferenciji za medije najavljeno je održavanje Međunarodnog sajma naoružanja i vojne opreme Partner 2021. O sajmu su govorili pomoćnik ministra odbrane Nenad Miloradović, zamenik direktora preduzeća Jugo Import SDPR Aleksandar Lijaković i Mirjana Lukić iz Beogradskog sajma. Oni su istakli da se partner uspešno održava već 17 godina, kao i da se očekuje učešće velikog broja kompanija i institucija iz zemlje i inostranstva, u skladu sa razvijenom vojnom i vojno-ekonomskom saradnjom sa Rusijom, Kinom, zemljama Evropske unije, Sjedinjenim američkim državama i mnogim afričkim i azijskim zemljama, očekuje se dolazak i renomiranih svetskih kompanija. Odbrambena industrija Srbije prikazat će više novih proizvoda za vojsku Srbije i za svetsko tržište. Partner 2021. održat će se od 11. do 14. oktobra ove godine. U Kraljevu je održano takmičenje čuvara reda u okviru međunarodnih vojnih igara. Posle pripremne faze takmičenja, svečano otvaranje održano je na Trgu srpskih ratnika u Kraljevu u prisustvu velikog broja građana i učesnika takmičenja čuvara reda. Takmičenje je otvorio ministar odbrane Srbije Nebojša Stefanović, a prisustvovali su zamenica ministra odbrane Ruske federacije Tatjana Ševcova, načelnik generalštaba general Milan Vojsilović, komandanti kopnene vojske i komande za obuku, kao i više visokih oficira i starešina. Na takmičenju su se pripadnici jedinica vojne policije iz Srbije, Rusije, Kazahstana, Irana, Katara i sa Kipra borili za najbolji rezultat u gađanju iz ličnog naoružanja, fizičkoj spremnosti i savladavanju različitih prepreka. Opširnije o takmičenju čuvara reda, kao i učešću Vojske Srbije na međunarodnim vojnim igrama, u narednoj emisiji Dozvolite. Ministar odbrane Srbije i zamenica ministra odbrane Ruske federacije imali su u Beogradu zvanične razgovore o vojnoj saradnji. Sagovornici su se složili da je važna podrška Rusije Srbiji u međunarodnim odnosima po pitanju nepriznavanja samoproglašene nezavisnosti Kosova i Metohije. I istaknuto je da je vojna saradnja dobra na svim nivoima. U nastavku pogledajte dokumentarni prilog o istorijatu međunarodnih vojnih igara.
идут по трассе конкурса и выполняют огневые задачи. Браво! Međunarodne vojne igre su složeno takmičenje timova zemalja, učesnica koje postoji od 2013. a pod novim nazivom od 2015. godine. Stvaranju međunarodnih vojnih igara prethodilo je održavanje međunarodnog tenkovskog biatlona 2013. godine, na kojem su učestvovale ekipe iz Jermenije, Belorusije, Kazahstana i Rusije. Nastavak takmičenja među tenkovskim posadama bio je uspešan i 2014. godine kada je održano svetsko prvenstvo sa tenkovskim biatlonom i takmičenjima pilota Avia Dart. Učesnici su bili timovi iz 12 zemalja. Prvi put su učestvovali vojnici iz Angole, Venecuele, Indije, Kine, Kuvajta, Kirgizije, Mongolije i Srbije. Stručnjaci iz oružanih snaga zemalja učesnica ocenili su takmičenje kao izuzetnu priliku za poboljšanje veština vojnika i razmjenu iskustava među njima. Želja za daljom saradnjom doprinela je održavanju prvih međunarodnih vojnih igara 2015. godine, u okviru koje je na 11 poligona održano 13 takmičenja na kopnu, moru i u vazduhu. Mornari, padobranci, artiljerci, inženjerci, specijalisti za protivvazduhoplovnu odbranu, ABHO i oklopna vozila podigli su međunarodni takmičarski nivo igara. Na igrama je učestvovalo 57 timova iz 17 zemalja, a po prvi put učestvovali su vojnici iz Azerbejdžana, Egipta, Nikaragve, Pakistana i Tadžikistana. U 2016. godine održana su dva nova takmičenja izvan Rusije, majstor artiljerijske vatre u Kazahstanu i snajperska granica u Belorusiji. Ukupno je bilo 10 novih takmičenja. U borbu su se uključili snajperisti, ronioci, vodiči pasa, planinske jedinice, medicinsko osoblje i logističari. Vojne igre počele su da se pretvaraju u efikasan oblik borbene obuke za sve rodove vojske. Novi učesnici igara su to mogli i da provere. To su bili timovi iz Grčke, Zimbabvea i Irana. Godinu dana kasnije, 28 takmičenja je uspešno održano na poligonima Azerbejdžana, Belorusije, Kazahstana, Kine i Rusije. Pojavilo se 5 novih disciplina: sokolarstvo, sveti ratnik, čuvar reda, drumska patrola i vojni reli. Više od 4.500 vojnika iz 28 zemalja učestvovalo je na igrama, uključujući i po prvi put timove iz Bangladeša, Izraela, Laosa, Uzbekistana, Sirije, Tajlanda, Maroka, Ugande i Južne Afrike. Uporedo sa povećanjem broja takmičenja radi se i na poboljšanju njihovog sadržaja. Vežbe i etape se komplikuju. Za razliku od drugih vojnih takmičenja, međunarodne vojne igre su podeljene po specijalnostima i utiču na poboljšanje profesionalnih veština. Rukovodstva većine odbrambenih resora smatraju učešće na igrama kao sistematski proces obuke i važnu komponentu vojne obuke oružanih snaga. 2018. godine broj timova se povećao na 189. Nivo vojne veštine učesnika je primetno porastao. Konkurencija se znatno pojačala. Upečatljiva potvrda toga je postavljanje 29 rekorda, koji su zavedeni u knjizi rekorda i dostignuća. Vojnici iz 32 države su tokom igara koristili više od 1000 komada oklopnih vozila i raketno-artiljerijskog naoružanja, kao i 70 aviona i 9 brodova.
Vojnici oružanih snaga iz Alžira, Vijetnama, Maroka, Mjanmara, Sudana i sa Filipina prvi put su testirali svoje sposobnosti na takmičenju. Zastava međunarodnih vojnih igara poletela je u svemir na međunarodnu svemirsku stanicu. Na petu godišnjicu njihovog održavanja, popularnost međunarodnih vojnih igara dostigla je međunarodne razmere. Takmičenja su održana u Indiji, Mongoliji i Uzbekistanu. Čak 39 država poslalo je 233 tima za učešće na međunarodnim takmičenjima. Broj TV publike je premašio 2 milijarde, a tribine takmičenja posetilo je 1 milion ljudi. Program igara uključio je i 4 nova takmičenja. Hitno područje, takmičenje za najbolji tim za spasavanje u hitnim slučajevima. Sajanski marš među planinskim jedinicama u zimskim uslovima. Konjički maraton gde učestvuju konjičke jedinice. I polarna zvezda, takmičenje za specijalne snage. Povećano je interesovanje za igre ne samo među stručnjacima, već i u široj javnosti i to je doprinelo otvaranju kluba navijača, gde su posetioci imali priliku ne samo da podrže svoj omiljeni tim, već i da se testiraju kao učesnici takmičenja. Sa klubom su nastali i kuća prijateljstva sa nacionalnim izložbama zemalja učesnica, što posetiocima omogućava da se bolje upoznaju sa kulturom, što znači bolje međusobno razumevanje. Svet se 2020. godine suočio sa koronavirusom, koji je imao negativan uticaj na sva područja života, uključujući i događaje na međunarodnim vojnim igrama. Poštovanje sanitarnih i epidemioloških mera i preduzetih dodatnih mera omogućilo je sprečavanje širenja virusa i stvaranje svih uslova za bezbedno održavanje igara. Vojne igre su bile jedino veliko takmičenje koje se održalo 2020. godine. Postavljeno je 39 rekorda, od kojih 10 pripada vojnicima iz Belorusije, Kine i Uzbekistana. Po prvi put su učestvovali timovi iz Afganistana, Republike Gvineje, Namibije, Palestine, Katara i Ekvatorijalne Gvineje. Značaj igara je višestruk. Takmičenje se koristi za testiranje naoružanja i vojne opreme u najekstremnijim uslovima na granicama njihovih mogućnosti. U proteklih 5 godina izvršena je modernizacija i usavršavanje naoružanja i vojne opreme u mnogim disciplinama, uzimajući u obzir uticaje spoljnog okruženja. Veliki značaj se pridaje poboljšanju sudijskog sistema. Visoko kvalifikovani stručnjaci iz svoje oblasti i svake zemlje učesnice ulaze u komisiju igara. Za objektivno suđenje na takmičenjima koriste se video kamere koje minimiziraju mogućnost subjektivnog ocenjivanja i grešaka izazvanih ljudskim faktorom. Na određenim takmičenjima koristi se globalni navigacioni sistem GLONASS. Geografija igara nastavlja da se širi 7. godinu, pa je 2021. godine takmičenje održano u 11 zemalja. U Jermeniji, Belorusiji, Kazahstanu, Kini, Iranu, Uzbekistanu, takođe u Alžiru, Vijetnamu, Srbiji i Kataru, koji su po prvi put bili domaćini na takmičenju. U odnosu na prošlu godinu, broj timova se gotovo udvostručio. Ima ih više od 280 i predstavljaju 44 države. Po prvi put učestvuju vojnici iz 6 zemalja: Brazila, Burkine Faso, Kipra, Malezije, Kameruna i Kraljevine Eswatini. Ove godine održavaju se 3 nova takmičenja. Taktički strelac u vojnom taktičkom gađanju. Meridian, gde se takmiče stručnjaci iz vojne topografije. Vojska kulture, gde učestvuju kreativni timovi. Centar atrakcije za goste je Muzej međunarodnih vojnih igara koji je otvoren u parku Patriot u Moskovskoj oblasti.
Specifičnost muzeja je u tome da omogućava upoznavanje sa geografijom, razvojem igara, istorijom takmičenja, opremom za učesnike u jedinstvenom informacionom prostoru, kao i predavanja i prezentacije. Međunarodne vojne igre postale su novi oblik vojne saradnje. Oni omogućavaju vojnicima iz različitih zemalja da razmenjuju iskustva, znanja i veštine u različitim vojnim oblastima. Igre ne samo da podižu saradnju među ministarstvima odbrane na viši praktični nivo i doprinose međunarodnoj vojnoj saradnji zemalja učesnica, već jačaju međudržavne veze i jačaju međunarodnu bezbednost i stabilnost. Svedok i hroničar naše istorije i vremena u kojem živimo je rečenica kojom se često opisuje Vojno-filmski centar Zastava film, koji 14. novembar obeležava kao svoj dan. Upravo 72 godine rada Zastava film obeležila je velikom filmskom proizvodnjom, usklađujući filmske projekte sa mnogobrojnim dnevnim medijskim aktivnostima. Vojno-filmski centar obeležava 72 godine rada i postojanja i sećanje na 14. novembar 1948. godine, kada je formirano odeljenje za filmove Zastava film. To je bio i nastavak prekinutog kontinuiteta vojne kinematografije, čiji početci datiraju od 1916. godine. Mi smo ove godine izvršili jednu petogodišnju analizu rada naše ustanove, sublimirali rezultate koji su zaista impresivni, posebno kada se uzme u obzir, produkcioni kapaciteti naše kuće. To smo potvrdili sa nekoliko sjajnih projekata u prethodnom periodu koji su imali izuzetnu pažnju javnosti i ogromnu gledanost, a pokazat ćemo i sa novim filmom Koridor 92 koji ćemo premijerno emitovati početkom naredne godine. Radili smo ga u koprodukciji sa Radiotelevizijom Srbije. Snimatelj Srđan Grčić ističe da je privilegija raditi u filmskoj kući koja ima tako dugu tradiciju. Zahvaljujući ovom poslu ja sam obišao, da kažem, sve kontinente sem Australije kao snimatelj. Imao sam tu čast da snimam, privilegiju da snimam predsjednike država najvećih, evo čak i najnovijeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, sam 2009. radio, snimao. Tako da puno ne znam šta bi izdvojio o tome. Drugo, volim taj posao i zbog toga što moguće nam je, znači letio sam u borbenom avionu radi snimanja, vodio se na tenku, bio na brodu, ne znam, sve sam prošao te relacije iz helikoptera snimao. To su te neke draže. Teškoća uvijek ima, zato što vojska je kao vojska specifična ustanova, to je tako zvanje. Da to potire, da kažem, ta neka lepota potire tu te neke teškoće. Zastava film ustanova u sastavu Uprave za odnose sa javnošću Ministarstva odbrane više od 7 decenija prati vojnički život. Beleži društvene događaje, neguje vojničke tradicije i aktivno učestvuje u kulturnom i javnom životu. Ustanova poput nje u našem okruženju, a i šire, nema mnogo, jer je vojna filmska industrija privilegija samo razvijenih armija. Mi smo svo ovo vreme i učestvovali aktivno na festivalima i domaćim i međunarodnim, dobijali smo priznanja. Prošle godine smo dobili specijalnu gramatu Ruskog patrijarha za film Rado ide Srbinu vojnike, koji je takođe bio jedan od naših sjajnih projekata. Ove godine smo dobili nagradu za film Zastavnik, priču o zastavniku Radovanu Mediću koji je nastradao tokom NATO bombardovanja. Tako da učestvujemo, naravno, sledeće godine ćemo imati nekoliko isto dobrih projekata na festival filmski će izaći, film Prva srpska eskadrila i bit će tu još filmova koji će svakako da učestvuju. Saradnja emisije Dozvolite, RTS-a i Vojno-filmskog centra Zastava film traje godinama. Upravo njihovi snimatelji doprinose realizaciji emisije tako što kamerom beleže svaki trenutak vojske na terenu. Rezultati zajedničkog rada videli su se na realizaciji velike vojne vežbe Sadejstvo 2020.
saradnja sa RTS-om i privođenje ovako velike vežbe traje dugi niz godina unazad. Mi smo imali i Vek pobednika vežbu koja je bila kompleksnija na 11 lokacija gde smo uspešno odradili. Ja sam konkretno radio na ovom Zvorničkom jezeru sa ekipom. Čak je tu gospodin Bačko bio reditelj tog segmenta i Vlada iz Dozvolite, kolega. Ta ekipa je radila i Pešter i ozbiljna priprema, ozbiljni dogovori daju dobre rezultate. Mi smo imali svako veče sastanak, znači da se dogovorimo šta, ko, gde, koje lokacije se pokrivaju, šta nam je potrebno za prenos direktan, šta ćemo pratiti taj dan. Danas ova kuća je moderna produkcija, tehničko-tehnološki opremljena da realizuje mnogobrojne složene zadatke u okviru sistema odbrane. Ona je hroničar i istoričar vremena iz vizure života vojske koja će i u budućnosti kamerom beležiti vojnički život. Zato se Vojno-filmski centar Zastava film može pohvaliti bogatom arhivskom građom. Arhivski fond Vojno-filmskog centra Zastava film predstavlja svojevrsnu sintezu svih segmenata vojničkog života i specifične vojničke kulture na ovim prostorima u periodu od 1948. godine do danas. Bogatstvo i raznovrsnost naše arhivske građe je takvo da ono nije samo istorijsko nasleđe i jedan deo kulturne baštine bitan samo za Ministarstvo odbrane Vojske Srbije. Po mom dubokom ubeđenju, njen značaj je takav da je ona označena na nacionalnom nivou. Pored toga što je svedočanstvo jednog vremena i jedne epohe, arhivska građa Vojno-filmskog centra je danas i dalje i u nekom funkcionalnom smislu upotrebljiva, s obzirom da se naši nastavni filmovi koji se nalaze na policama našeg arhiva i dalje upotrebljavaju kao sastavni integralni deo programa vojnog školstva i za obuku jedinica komandi i ustanova Vojske Srbije i organizacionih celina Ministarstva odbrane. Moram sa ponosom da kažem da u prethodnih nekoliko godina imamo jedan, pa do sad nezabeležen, skok kako kvantitativni u smislu povećanja naše produkcije u broju filmskih proizvoda, tako ubeđen sam i kao u jednom kvalitativnom smislu smo napravili značajan iskorak, a u tom smislu s ponosom ću također da kažem da su značajan doprinos tom iskoraku dali pripadnici odeljenja postprodukcije arhiva. Koliki je značaj postojanja Zastava filma govori i to da je na dan jubileja pre dve godine predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić odlikovao Vojno-filmski centar Zastava film Sretenjskim ordenom trećeg stepena za izuzetne zasluge u oblasti kulture od značaja za sistem odbrane i Vojsku Srbije, doprinos ugledu Republike Srbije u zemlji i inostranstvu. A tadašnji ministar odbrane Aleksandar Vulin dodelio je vojnu spomen medalju za izuzetan doprinos sistemu odbrane. Patriotizam je uzvišeni pojam kojim iskazujemo ljubav prema svojoj zemlji. Najmanji čin patriotizma je ne bacati smeće na ulici, a samo retki učine najveći patriotski čin, daju život za svoju zemlju. Na karauli Košare 108 boraca dalo je život za Srbiju, a jedan od njih je mladić iz Novog Pazara, Naser Vučelj. Gotovo 22 godine kasnije, 30. decembra 2020. ulica u kojoj je živeo u Novom Pazaru ponela je njegovo ime. Mi danas ovde prisustvujemo velikom trenutku i istorijskom činu kada oživotvorujemo i obelodanjujemo imenom i prezimenom Vučelj Nasera, nebeskog heroja koji je dao otadžbini život da bismo mi danas u miru i slobodi i blagostanju živeli na Košarama i svrstio Novi Pazar u grad heroja obelodanjenjem naziva ulice njegovim imenom na ponos sviju nas. Na svečanom otvaranju ulice i otkrivanju table sa natpisom Ulica Nasera Vučelja, pored porodice bili su prisutni pukovnik Đurković, pod čijom komandom je Naser Vučelj bio na Košarama. Zatim saborci, među kojima su i aktivni pripadnici Vojske Srbije, predstavnici Ministarstva odbrane, sugrađani i prijatelji. Među saborcima bio je i Darko Anđelković iz Raške,
koji ima samo reči hvale o Naseru Vučelju. Naser je jedan od heroja košara koji je, nažalost, nije uspeo da pretekne u borbi, ali evo, mi smo tu da ne damo da njegovo ime ode u zaborav i ponosni smo na grad Pazar što nam je izašao u susret i usvojio našu inicijativu. Zato mi kažemo da je košar je bitka koja još uvijek traje, baš iz ovog razloga što ne damo da naši borci odu u zaborav. Ponosni smo na svakog našeg stradalog vojnika i nama je to nekako ostavljeno amanet od njih, da ne damo da njihova imena odu u zaborav. I ovo je samo jedna mrvica kako bi se odužili njemu, a i njegovoj porodici za taj gubitak koji ne može da se nadomesti. Murska ulica u Novom Pazaru od danas nosi ime Nasera Vučelja, mladića koji je na redovnom služenju vojnog roka poginuo 19. aprila 1999. godine na Karauli Košare. Nakon samog čina otkrivanja table sa imenom poginulog borca, tik ispred njegove rodne kuće, porodica je sve prisutne pozvala na ručak. U ime porodice i, kako kaže, u ime Nasera Vučelja, obratio se Edin Ajrović, rođak, ali i Naserov školski drug. Dragi moji prijatelji, u ime Večaše i familije Vučelj, koji ime oblasio damu u dobrodošlici, hvala oficirima, podoficirima, hvala saborcima, hvala gazdi koji ime oblasio damu u dobrodošlicu, u ime našega vojnika i u ime svi vojnika koji su položili život za ovu našu državu, Srbiju, da je njima večna slava, što mi kažemo, neka je njima rahmet. Mi ovo ne smijemo da zaboravimo, znači, to je ipak jedno poštovanje. Vi nas svake godine izdvojite jedan znak pažnje koji obeležite svi nas. I treba da živimo u ovome duhu i ovoj državi. I ovo ne treba nikada zaboravimo. Znači, mi smo tu uvek, 24 časa, da mi položimo ono što mi posjedujemo, što je nama, dragi gospod, Bog dao. I mi smo tu uvek za ovu našu državu, ona jeste kako jeste, mi za nju živimo i za nju se borimo. I u to ime, neka je večna slava borcima, našim vitezovima, koje ne smemo nikada zaboravimo. Inicijativa za dodelu ulice Naseru Vučelju pokrenuta je još 2017. godine. Grupa njegovih saboraca prethodni put se u Novom Pazaru okupila početkom oktobra 2020. kada su posetili porodicu Vučelj, zajedno obišli Naserov grob i sastali se sa čelnicima grada. Oni su tada posetili u gerontološkom centru svog ratnog druga Zorana Gogića i doneli mu električna kolica koja je dobio na poklon. Koliko je ova ulica sa Naserovim imenom važna za porodicu Vučelj, najbolje govori ovaj snimak koji je naša redakcija naknadno dobila. Na njemu se vide tri ponosna bratanca Nasera Vučelja, poginulog borca sa Košara.